Poštovani prijatelji, veliko mi je zadovoljstvo da vas u ime Udruženja za duhovni i psihološki razvoj Glas duše pozovem na jednu veoma važnu tribinu koja nosi naziv Život ljudi na Kosovu i Metohiji. Tribina će se održati 24. februara u subotu od 18 časova u Srpskom kulturnom centru Ćirilica u Beogradu u Skerlićevoj ulici. Na tribini učestvuju njegovo preosveštenstvo, episkop Raško-Prizrenski u egzilu, gospodin Ksenofont, zatim dr. Miloš Damjanović, istoričar iz Kosovske Mitrovice, Ivan Maksimović, dokumentarni fotograf i jedini nezavisni novinar sa Kosova i Metohije, koji će učestvovati online, ali će njegove fotografije biti izložene u Srpskom kulturnom centru uživo, zatim dr. Nina Krajnik, lakanovski psihoanalitičar i doktor filozofije, moja malenkost Tamara Bradić, ja sam psiholog i psihoterapeut, doktorant iz oblasti umetnosti i medije i predsjednik Udruženja za duhovni i psihološki razvoj Glas duše i naš uvaženi moderator Dušan Ostojić. Dakle, pozivam vas da svojim prisustvom budete jedan interaktivni deo ove tribine i dođite, dakle, tribina će se održati 24. februara, subota od 18 časova, Srpski kulturni centar Ćirilica u Beogradu. Do tada svako dobro.